إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uzvišeni Allah tebareke ve teala je objavio ljudima vjeru upotpunjenu, savršenu, prirodnu, i čovjekova duša i njegova fitra prihvata takvu vjeru. I ne prihvata čovjekova duša bilo kakve izmjene da se čine u vjeri. To je priroda čovjeka. Da čovjek teži i voli ono originalno, ono izborno, a ne voli ono što je natrunjeno, ono što je poprimilo prinjese ili boje, ne voli ono što nije došlo sa izbora. Zato je, draga moja braćo, uzvišeni Allah tebarak je o teala strogo zabranio da se u vjeru uvodi nešto što nije od vjere. Da bi se tako očuvala neprikosnovenost i svetost dina, Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jedan dio islamskih učenjaka ne pravi razliku između onoga koji izbaci nešto iz vjere i onoga koji uvede nešto u vjeru. Jedan dio pravnika kaže da je to isto, da su ta dva postupka pogrdna i ne prave razliku između onoga koji umrti nešto od vjere ili onoga koji uvede nešto u vjeru što nije u osnovi od vjere. Jer jedan i drugi postupak negiraju ono što je htio zakonodavac, što je uzvišeni Allah tebareke ve teala htio. Pa se time ili izbaci ono što je propisano i što je legitimno, ili se uvede nešto što nije propisano i nije legitimno. Kada govorimo o bidatima i novotarijama, neophodno je da spomenemo ashabe poslanika sallallahu alaihi wasallam i da vidimo kako su se oni to suprotstavljali bidatima i novotarijama, kako su se oni borili protiv bidata i kako su se oni borili protiv novotarija. Imamo bidat koji se zove bidatun haqiqije, stvarni istinski bidat. Ovako je podijelio bidate Imam Šaltivi u svome dijelu El-Ihtisam i u drugim dijelima. Pa kaže, bidatun haqiqije, ta stvarna novotarija je ona novotarija koja se uvede u vjeru, a nema svoje osnove. Nikako nema svoje osnove. Kao da čovjek klanja, na primjer, u Ređepu neke posebne namaze u noćima Ređepa, ili u drugoj polovini Šabana, ili u noći Isra i Mi'rađa, da klanja posebne namaze te večeri. To je bid'atun haqiqije, istinski bid'at, temeljni bid'at, koji je uveden, a nema svoje osnove u vjeri. Jer nema noći u Ređepu, nisu odlikovane posebnim ibadetom i posebnim namazom. Ima noćni namaz koji je kako za noći Ređepa, tako za sve druge noći u godini.
ali nema namaza koji je poseban za Ređep ili poseban za Šaban i tako dalje. Pa kada se uvede neki od tih namaza te večeri u tim mjesecima, onda taj bidat se smatra temeljnim bidatom, jer je uveden u vjeru, a u osnovi ne postoji u vjeru. I ima druga vrsta bidata, a to je bidatun idafije, dodatni bidat. Bidat koji je uveden na neku stvar koja je imala svoj temelj i svoju osnovu u vjeri. I ovaj bidat drugi, on je najviše raširen među muslimanima. Drugi vid bidata. I on je štetniji nego prvi. Zato što je skriven i zato što ga ponekad ljudi smatraju lijepim. Navećemo jedan primjer da shvatimo šta je to dodatni bidat. Dodatni bidat je, kazali smo braćo, kada se na nešto što je već propisano uvede kakvoća koja nije propisana. Imamo jedno djelo koje je propisano, ali se učini posebna kakvoća pa se izmijeni ono što je propisano. Na primjer, bilježi imam Darimi u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Ebu Musa el-Eš'arija radijallahu ta'ala anhu da je došao kod Ibnu Mes'uda radijallahu anhu i kazao je: O Ebu Abdurrahman, sada sam, kaže, u džamiji vidio, kaže, jednu skupinu ljudi. Vidio sam ono što sam osudio, a kaže, nisam vidio nego dobro. Ono što sam vidio, to sam osudio, a kaže, nisam vidio nego dobro. Vidio sam, kaže, skupinu ljudi kako sjede u džamiji i kako, kaže, se spihaju na kamenčiće. Pa kažu, hajmo, kaže, 100 puta kazati Allahu Ekber. Pa kažu svi skupa 100 puta Allahu Ekber i to broje kamenčićima. Kažu, hajmo 100 puta kazati Alhamdulillah. Pa kažu, hajmo 100 puta kazati Allahu Ekber i tako govori. Pa je Ibnu Mes'ud otišao u taj mesdžid. U jednoj predaji stoji, koja nije kod imama Darimija, kaže se, fetelesteme Ibnu Mes'udin vođhe. Pa Ibnu Mes'ud pokrio svoje lice i ušao u džamiju, da ga ne poznaju ko je. Kada je ušao u džamiju, kada je vidio šta ti ljudi rade, kazao im je: Šta činite? Kažu, o Ebu Abdurrahman, mi nećemo, kaže, nego dobro. Hoćemo samo dobro i hajr. Kaže Ibn Mes'ud, kaže, vi ili ste upućeni od ashaba poslanika sallallahu alaihi wasallam, ili otvarate vrata zabludi. Evo vam, kaže, ashaba, tu su među vama, da li to neko od njih čini? Evo vam, kaže, odjeće poslanika sallallahu alejhi ve selleme još uvijek je tu. I njegove posude iz koje je jeo nisu se raspale. Hoće kazati, poslanička misija je okončana prije možda nekoliko godina. A vi ste već počeli mijenjati i uvoditi u vjeru ono što nije od vjere. Vi ili, kaže, ste upućeni od ashaba ili otvarate vrata zablude. Upućeni od ashaba nisu sigurni. To je jasno. Po konsensusu uleme i muslimana. Da niko ne može biti upućeni od ashaba. E onda sigurno ste ono drugo. Kako kaže Ibn Mes'ud, otvarate vrata zablude. Kažu, o Ebu Abdurrahman, kaže, mi nećemo nego dobro. Htjeli smo samo hajr. Kao i svi novotari, mi samo hoćemo dobro da činimo. Pa im kaže Abdullah ibn Mes'ud, radijallahu ta'ala anhu, o kem min muridin lil hajri la jebluguh. O kem min muridin lil hajri la jebluguh. Koliko, kaže, ima oni koji hoće dobro, ali ga ne postignu. Ne dođe to dobro do njih. Jer hoćeš dobro na način koji nije propisan. Na način koji nije propisan. Kaže dalje Ibn Mes'ud, tako mi Allaha, kaže, pričao ne poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da će, kaže, doći ljudi koji će učiti Kur'an, ali neće prelaziti preko njihovih ključnih kostiju. Neće izlaziti njihovog grla. Znači, to je samo učenje bez efekta. Kaže, a vjerujem, kaže, da ćete vi biti od njih. Vi ste njihova partija. Pa kaže Amr ibn Seleme, ravija ove predaje koji prenosi ovu verziju, kaže, pa smo, kaže, vidjeli većinu ovih ljudi koji su tada sjedili u džami i tako zikrili, vidjeli smo i, kaže, i upa'inunena jeume nehrevani ma'al havarić. Kaže, pa smo vidjeli većinu ti ljudi kako su nas, kaže, ubijali i borili se protiv nas sa haridžijama. Vidjeli smo, kaže, većinu tih ljudi. Vidimo Abdullah ibn Mes'ud kako je bio pronicljiv. Odmah je znao ti ljudi koji tako čine da ne mogu ostati na istini. Jer uvode u vjeru ono što nije od vjere. A onaj ko uvede u vjeru ono što nije od vjere, on je propao. Htio ili ne htio.
Pa kaže, oni su se borili protiv nas sa Haridžijama. Ubijali su muslimane. Ohalalili su krv najboljih Allahovih robova nakon vjerovjesnika i poslanika. Ashaba poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zato kada vidimo osudu Ibnu Mes'uda, možemo li kazati da je ispravno čovjeku da čini i da zikri sa tespihom? Kakva je razlika zikriti sa tespihom i sa kamenjem? Kakva je razlika među ta dva postupka? Nije Ibnu Mes'ud radijallahu ta'ala anhu dozvolio njima da zikre sa kamenčićima, već im je kazao da otvaraju vrata zablude. Sigurno to nije praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti bilo koga od ashaba. Tespih je uveden u kasnijim stoljećima, kada je ponestalo sunneta i kada se udaljilo od prakse ashaba. Onda je uveden tespih i da se zikri sa tespihom. I to je dozvolila neka kasnija ulema. Ovo ne znači nikako osuđivanje te uleme koja je dozvolila, no međutim to sigurno nije propisano i nije legitimno. Budući da imaju hadisi koji ukazuju da se zikri sa rukom, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme za prste, innahunna mas'ulat mustantaqat. Prsti će biti na sudnjem danu pitani, on će govoriti. Prsti će govoriti da li je čovjek zikrio na te prste ili nije. Abdullah ibn Mas'ud je osudio postupak ovih ljudi. A znajte, braćo, da je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu jedan od najučenijih ashaba. Došao je u Kufu nakon Alije radijallahu ta'ala anhu, bio je najučeniji ashab u Allahovi tebareke u ta'ala knjizi. Kaže u predaji koju bilježi Imam Ahmed, 70 sura sam uzeo iz usta poslanika sallallahu alaihi wasallam, direktno. 70 sura. Jedne prilike je učio suru Jusuf u Šamu. Pa je jedan novotar prišao i kaže, ti, o Ebu Abdurrahman, ne znaš tu suru učiti kako treba. Ti je neispravno učiš. Kao da kaže, nisi savladao teđvidsko učenje te sure. Pa mu kaže Abdullah ibn Mas'ud, subhanallah, tako mi Allaha, kaže, ovu sam suru naučio iz usta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kako je on učio, tako je i ja učim. Kazao je za sebe Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu, tako mi Allaha, kaže, nema nijedan ajet u Allahovoj knjizi, a da ne znam povodom čega je objavljen. Niti ima jedna sura, a da ne znam gdje je objavljena. I tako mi Allaha da znam nekoga koji je učeniji od mene u Allahovoj dželešanu knjizi, a da mu se može prići, ja bih odsedlao jahalicu i otišao da se poučavam tom znanju. Samo da mu se može doći. Gdje god da bio na dunjaluku, na devi bih ošao da se poučavam tom znanju. Ovu predaju bilježe Buharija i Muslim. U predaji kod Muslima kaže Šekik, 10 ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem sjedilo u toj halki i nijedan nije osudio riječ Ibn Mas'uda. Znači, bilo je poznato kod ashaba da je Ibn Mas'ud najučeniji ashab u Allahovoj dželešanu knjizi. Svakako, tu je Ibn Abbas, kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio dovu, no međutim ovdje govorimo, kada govorimo o vrlinama Ibn Mas'uda, onda spominjemo, znači, ove predaje. Bileže Buharija i Muslim od Abdullaha ibn Amra da je rekao, kaže, tako mi Allaha, Abdullaha ibn Mas'uda sam zavolio, kaže, najvećom ljubavlju, nakon što sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, uzimajte Kur'an od četvorice. Pa je rekao, prvo od Abdullaha ibn Mas'uda. Kaže, i prvo je njega spomenuo. Uzimajte Kur'an od četvorice. Od Abdullaha ibn Mas'uda, od Ubeja ibn Kaaba, od Salima, Meula Huzeife, i od Muaza ibn Džebela. Od njih četvorice uzimajte Kur'an. Ali kaže, prvo je spomenuo Abdullaha ibn Mas'uda i zato sam ga, kaže, zavolio neizmjernom ljubavlju. No međutim, i pored toga, pored znači ovoga svega, Abdullah ibn Mas'ud je osudio postupak ljudi koji su zikrili sa kamenčićima. Zbog toga je, braćo, ovaj bidat nazvan bidatun idatije, dodatni bidat. Zašto? Zato što je zikr propisan. Zikr je legitiman. Ali nije legitiman ovakvom kakvoćom, na ovakav način. Već je legitiman da čovjek zikri za sebe. Ali kada se to izmijeni i kada se kakvoća i način toga zikra promijeni, onda temelj onaj ostaje da je legitimno, a to je da zikr postoji u šerijatu, ali ne postoji na takav način. Već postoji, znači, jednom drugom kakvoćom. Ovdje vidimo, kada je Ebu Musa el-Ešari došao kod Abdullaha ibn Mas'uda, kazao mu je, ja Eba Abdurrahman, rejtu anifen šejen enkertuhu
ولن أرى إلى الخير. كاجي أو أبو عبد الرحمن كاجي يا سم سكورو فيديو jednu stvar koju sam osudio, a nisam vidio nego dobro. Vidio sam stvar koju sam osudio, a nisam vidio nego dobro. U ovim riječima ima kontradiktornost. Vidio si stvar koju si osudio, a vidio si dobro. Kako to? E, iz ove predaje možemo zaključiti kako su ashabi poznavali stepene i deređate bidata bez ovih možda temelja koje mi danas imamo. Nisu i ovako dijelili, ali su znali u čemu je problem. Kaže, ja sam vidio stvar koju sam osudio. Osudio sam način i kakvoću. Ali nisam vidio nego dobro, šta je to dobro zikr? Jer je zikr legitiman i treba da se zikri. Ali sam ja osudio kakvoću. A zikr sam po sebi je hajr i dobro. I zikr je sam po sebi ibadet. Uzvišenom Allahu te barake o teala. Kažu neki današnji islamski učenjaci, u davna vremena ljudi su kružili između sunneta i bidata. Ili su bili na sunnetu ili su bili na bidatu. A kaže, danas ljudi kruže između bidata i riddeta. Između novotarija i otpadništva. Između bidata i širka. Između toga danas ljudi kruže, a malo je sunneta. I zato, kada vidimo bidat, onda nam to postane normalna stvar. Bidat nam postane potpuno normalna stvar. A znajte, braćo, da je bidat osnovni uvjet i prvi uvjet da se čovjek rastane sa svojom vjerom. Da da talak svojoj vjeri je bidat. Pogledajte brdo jedno veliko. Ono je sastavljeno iz sitnih kamenčića. Uzimaj kamen po kamen, nestaće toga brda. Tako isto čovjekov iman. Tako isto vjera. Uzimaj od vjere nešto ili u vodu u vjeru nešto što nije od vjere, nestaće vjere. Umrtviće se vjera. Pa bidat je zlo zato što bidat umrtvuje vjeru. I zato što mijenja vjeru. Pa učini od vjere ono što su učinili oni koji su iskrivili svoje religije. Što su učinili kršćani i židovi. Da li njihove vjere liče na vjerozakonike koje je uzvišeni Allah te bareke u tala objavio? Nikako. Jer su oni to izmijenili i oni su to zaprljali. Ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su, braćo, bili posebno osjetljivi ili bolje kazati alergični na bidat i novotariju. I zato se u njihovo vrijeme nije raširila novotarija. Jer su poznavali opasnost novotarije, pa su to u korijenu, ako se nađe neka novotarija, onda je iskorijenili. U korijenu su to presjekli. Jer njihova ljubomora i ljubav prema vjeri je natjerala da čuvaju vjeru i da brane vjeru od bilo kakvih izvitoperenosti i krivih tumačenja. A mi danas neke stvari pogrešno važemo. I ponekad imamo pogrešan pristup. Imamo nelogičnu analogiju. Pa kažemo, kada vidimo čovjeka novotara, onda kažemo, on jeste novotar, čini novotarije. Ali ima drugi koji su u širku i kufru, ima drugi koji koriste drogu, ima drugi koji to čine, ima i tako dalje. Pa onda ostavimo novotara. Pa se zabavimo sa onim koji čini neko drugo zlo. Novotari, braćo, su opasniji po vjeru nego ljudi koji čine Allahu Đelešanu nepokornost. Su kudi kamo opasniji po vjeru. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada kaže ljudima da zikre na prste, ili je poslanik sallallahu alejhi ve selleme činio, zikr činio je sa vrhovima svojih prstiju. Neko zikri ovako, to je pogrešno. Tako se ne zikri. Neko se zikri sa vrhovima prstiju. Enamil, to se zove u arapskom jeziku. To su njihovi prsti. Sa vrhovima prstiju se zikri. Neko će kazati, da li je to bitno? Zbog čega je to toliko bitno sada? Zar nema bitnijih stvari? Ima. Sigurno da ima. Tevhid je bitnije od toga. Mnoga fikska pitanja su bitnija od toga. Ali onaj ko kaže to nije bitno, on će kazati za mnoge druge stvari to nije bitno. Pa će govoriti za jedno po jedno da nije bitno i na kraju će onda ostati šta? Da ništa nije bitno. Da je bitno samo da kažeš la ilaha illallah i tu se sve završava. Ti si musliman. Znači, od tih sitnih stvari se polazi. Jer kada sebi čovjek dozvoli da jedan po jedan bidat čini, onda će svaki bidat smatrati da je to nešto sitno, ne zna to da se to može činiti i onda tako čovjek uprlja svoju vjeru. Jer bidat, novotar, braćo, taj bidat koji čini, on ga smatra svojom vjerom. A to je najopasnija stvar kod njega. Da čovjek ono što čini novotariju i to smatra svojom vjerom,
To je kulminacija opasnosti. Nakon toga više nema opasnosti. Da smatra to vjerom. Zato šejhul Islam Ibnul Kajim kada je pitan o čovjeku koji čita knjige novotara i o čovjeku koji čita knjige nemoralnika, nemoralnu literaturu čita, koji je u većoj opasnosti? Ako mora da čita jedno od to dvoje, šta da čita? Kaže, svakako neka čita nemoralnu literaturu. Nemoralno. I tako mi je Allaha, te su riječi, to, te riječi samo može kazati onaj koga uzvišen je Allah Žešan nadahne sa svjetlom i znanjem kojim je nadahnuo šehhul Islama Ibnul Kajima. To ne može drugi niko kazati. Kaže, svakako, kaže, neka čita nemoralnu literaturu, ako već mora jedno. Zašto? Jer, braćo, čovjek koji čita literaturu koja je nemoralnog karaktera, on se krije kada to čini. Nikad to neće činiti javno. Naravno, ako je čovjek musliman koji klanja i tako dalje, da se stidi muslimana, onda se sakrije negdje u neku špilju i čita to da ga niko ne vidi i krije se. Da čuje bilo kakav zvuk odakle, zatvorit će to i staviti negdje, sakriti to i tako dalje, jer se stidi. Jer zna da čini Allahu Dželešanu šta? Nepokornost. Zna da je nepokoran Allahu Dželešanu. I samo je očekivati dan kada će Allah Dželešanu dati tome čovjeku da se vrati na istinu i da se pokaje od zla koje čini. No međutim, čovjek, braćo, koji čini bidat i novotariju, on se nikada Allahu neće pokajati. Zašto? Zato što on bidat smatra vjerom. On obožava Allaha. Kako da se ja Allahu kajem od namaza koji čini? Čovjek čini namaz, obavlja namaz i da dođe da Allahu Dželešanu kaje se zbog namaza koji čini. Ja samo mogu Allahu Dželešanu moliti da mi primi moj namaz. A nikako se neće kajati da mi oprosti to što sam činio. Jer smatram da je to vjera. E tako novotar. Kada praktikuje ono što nije od vjere, on moli Allaha Dželešanu da primi njegov ibadet. I nikada se neće pokajati od novotarije. E u tome je opasnost novotarije. Pa vidimo čovjek koji je nepokoran i ovaj drugi koji je čitao literaturu koja je nemoralna, da će se on pokajati Allahu Dželešanu. I zna da je griješnik. Uvijek zna da je griješnik. A onaj koji čita knjige novotara i praktikuje novotarije i uči se novotarijama, on se nikada neće pokajati. Jer smatra da nije griješnik, jer smatra da je na istini i na haku i da obožava Allaha Dželešanu onako kako je uzvišeni Allah Tebareke ve Teala htio. Spominje današnji islamski učenjak, šejh Al-Huvejni, kaže jedne prilike sam kazao da je učenje sure Kul Huvallahu Ehad na Teraviji bidat. Da se ponavlja non stop sura Kul Huvallahu Ehad po više puta, 7 ili 10 ili 50 ili 100 puta, kaže to je bidat i novotarija. Kaže, to je čuo jedan od učenika koji je sjedio, pa je otišao svome babi i kazao te riječi. Kaže, šejh kaže da je učenje sure Kul Huvallahu Ehad bidat. A njegov babo je bio vođa novotara u svome mjestu. Bio je njegov predvodnik. Kaže, pa mi je naredno večer došao taj njegov babo i rekao, kaže, šejh, jel ti to kažeš da je učenje sure Kul Huvallahu Ehad novotarija? Na travi namazu? Kaže, da. Smatram da je to novotarija. Dobro, kaže. Ti dakle smatraš da je trećina Kur'ana novotarija? Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, učenje sure Kul Huvallahu Ehad je trećina kao trećina Kur'ana. Kaže, znači ti smatraš da je učenje trećine Kur'ana novotarija? Vidite, braćo, kako novotari pristupaju i kakvim riječima prilaze. Kaže, u redu, da ja tebe, kaže, pitam nešto drugo. Kaže, kada ti kihneš, šta kažeš? Kaže, kažem, alhamdulillah. Kaže, dobro, zašto ne kažeš, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah? Zbog čega ne doneseš salavat na poslanika, sallallahu alaihi wasallam? Kaže, zato što to nije došlo od poslanika, ali i salatu wasalam. Nije on tako činio. Pa kaže, ni ovo poslanik, sallallahu alaihi wasalam, nije činio. Kaže, pa me je pogledao i rekao, kaže, znači, ti tvrdiš da sam ja 60 godina u dalaletu. Znači, 60 godina da ja praktikujem nešto što nije od vjere. Vidite, braću, kako čovjek nije spreman da prihvati vjeru. Mjesto da kaže, hvala Allahu Dželešanu koji mi je poslao čovjeka koji će mi ukazati na ono što nisam znao. Da se zahvali Allahu Dželešanu što ima neko da mu ukaže na istinu i na pravi put, on kaže, dakle, to što ti tumačiš i to što ti govoriš, to znači da sam ja 60 godina neispravno praktikovao svoju vjeru. Zato, braćo, kažemo da je bidat gori
od nepokornosti Allahu dželešanu. Pa je gori čovjek koji praktikuje bidate od onoga koji pije alkohol, i od onoga koji puši, i od onoga koji ubija, i od onoga koji krade, i od mnogih drugih ljudi koji čine prestupe. Gori je novotar. Jer novotar mijenja ljudima njihovu vjeru. Onaj ko pije alkohol ne mijenja ljudima vjeru. Svako zna da je alkohol zabranjen i svako govori da je alkohol zabranjen. I onaj koji pije, on zna da je alkohol zabranjen. Onaj koji puši zna da je pušenje štetno. Doktora kada pitaš koji puši, kaže nemoj ti pušiti. Babo puši sinu, kaže nemoj pušiti. Jer zna da je to nepokornost i da je to štetno. Ali čovjek koji čini novotariju, on je u novotariji i sve ljude koji su u novotariji poziva u to zlo i u tu novotariju. Pa tako se znači povećava zlo bidata. A Sufjan es-Seuri je kazao radijallahu ta'ala anhu da je bidat draži šeitanu nego nepokornost. Bidat je draži šeitanu nego nepokornost. Baš iz ovoga razloga koga smo spomenuli. Bileži ima muslim u svome sahihu od Džabira radijallahu ta'ala anhu da je rekao. Kazao je poslanik sallallahu alaihi wasallam, Iblis je, kaže, postavio svoj arš na vodi. Pa kaže, tu dolaze njegovi sledbenici, pa ih on obračunava. Pita jednog po jednog šta si danas uradio. Kakvo si zlo ljudima učinio? Pa dođe jedan, kaže, toga sam i toga naveo da pije alkohol. Toga sam i toga učinio da ne mora učini. Kaže, dobro, idi, idi, kaže. Dođe treći, kaže, to i to, kaže, idi, idi. Dođe četvrti, kaže, nisam ga, kaže, pustio dok se nije razveo sa svojom ženom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovoj predaji, fe yekum fe yuanikuhu wa yekul ente ente ni'me ent. Kaže, pa mu šeitan ustane mu šeitan sa svoga mjesta, sa svoga prestola, pa ga zagrli onu muaneku, kao što muslimani čine kad jedan drugog ne vidje dugo vremena ili kad se neko vrati sa puta, zagrli ga i kaže, ti si pravi. Za onoga koji je naveo čovjeka da pije alkohol i da ne mora luči, nije mu to kazao. Ali je kazao za čovjeka koji pusti svoju ženu bez razloga. E, kaže, ti si pravi. Ti si pravi. Pa vidimo, znači, koliko šeitan pridaje, znači, novotarijama veću pažnju nego samoj nepokornosti uzvišenom Allahu te bareke ve teala. Ovo isto potvrđuje ovo što smo kazali, priča El Džada ibn Dirhema. A to je bio, braćo, poglavar, to je bila glava Džehmija Kaderija, koji je svoj bidat i svoju novotariju uzeo od Ibnu Esem'ana. Znači, Džehm je uzeo bidat od El Džada ibn Dirhema. A El Džada ibn Dirhem je uzeo od Ibnu Esem'ana. A Ibnu Esem'an je uzeo od Kaluta, a Kalut je uzeo od Ibnu El Asema, onoga židova koji je opsihrio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte tama, kako kaže Allah tebareke teala, zulumatun ba'duha fawka ba'd. To su tame jedna preko drugi. Ne zna se koji je gori, jedna od drugog. Bidat prenosi, jer sledbenici sunneta prenose sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a bidat i novotarije prenose novotari jedni od drugih. Pa je uzeo El Džad, ovaj bidat od Ibnu Sema'ana, i govorio je da Allah Dželešanu nije pričao sa Musaom alejhiselam, nije pričao sa Musaom alejhiselam, niti je uzeo Ibrahima za Halila za svoga druga. Allah Tebarek kaže, وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. I Allah Dželešanu je uistinu pričao sa Musaom. وَتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. I Allah Dželešanu je uzeo Ibrahima za Halila. Allah Dželešanu kaže, pričao sam sa Musaom alejhiselam. I kaže, uzeo sam Ibrahima za Halila, i dođe onda ovaj novotar i kaže, nisi gospodar, nisi si pričao sa njim, nisi ga uzeo za Halila. Ima li veći dalalet i veća novotarija nakon ovoga i veća zabluda? Zašto? Zašto? Šta ga je to navelo da porekne ove ajete? Kaže, kada bismo kazali da je Allah Dželešanu pričao, znači Allah Dželešanu mora imati dvije usne, mora imati jezik, mora imati usta, mora imati zube, jer to je sve govorni aparat. Jer ne može drugačije pričati. A Allah Dželešanu je čisto toga. Ne može Allah Dželešanu ličiti nikome od njegovih stvorenja. Pa kaže, Allah Dželešanu ne govori, niti čuje, niti vidi, pa je porekao sva svojstva uzvišenog Allaha te barek. Pa je ispao čovjek bolji od Allaha. Jer čovjek i vidi, i čuje, i razmišlja. Allah Dželešanu kod njih nema ništa. Hoće Allahu Dželešanu dobro, pa učine zlo i novotariju da ne može biti veća. Kao neki novotari što kažu, kada govori o Allahu te barake ve taala, hoće da ga pohvale, kažu,
Allah Želešanu nije, kaže, ni čovjek, niti je divljač, niti je ovo, niti je ono. Na kraju dođu da Allah Želešanu nije ni nečist, da Allah Želešanu nije to. Tako hvale Allaha Želešanu. Kada bi neko od nas došao nekom kralju, veziru i tako dalje, kazao mu, ti nisi ko, ekremekumullah, ko pas. Bi li to bila pohvala za njega? Ne bi to bila pohvala, samo to poređenje je ružno. Kako može za Allaha Đelešanu kazati, nije Allah Đelešanu divljač? Zar doliči i priliči muslimanu da tako govori o svome gospodaru Tebareke ve Teala? E to je kada čovjek izgubi osnove i temelje ispravne akide, onda tako govori. Kaže Allah Đelešanu ništa to nije činio jer nema ništa od tih svojstava. Pa onda ispadne da je čovjek bolji i da ima potpunija svojstva od uzvišenog Allaha Azzevođa. Neki od njih kažu, Allah Đelešanu samo gleda, kaže, na svoje robove šta čine. On nema udjela i nema utjecaja na zemlji. Pa onda navede primjer, čuo sam jednog od tih, kako navodi primjer, doktor šerijata. Da Bog do da nije doktor šerijata. Kaže, primjer toga je, kaže, kao primjer, kaže, spikera na fudbalskoj utakmici. On kaže, sjedi negdje na visini ili na nizini i samo obavještava šta se dešava. Ali on nema udjela. On ne može od ozga pomjeriti loptu ni lijevo ni desno. Niti može faul napraviti i tako dalje. On samo sjedi. E tako Allah žalus. Nauzubillah. Sjedi i posmatra šta se dešava. A nema udjela on među svojim robovima. Pogledajte, braću novotarija, možda će neko kazati, pa nije novotarija je sitna, ali pogledajte do kojih stepena novotarija dovede čovjeka. Pa dovede čovjeka do stepena da kaže uomel kelbu wal hanziru ila ilahuna. Kaže, ni pas, ni svinja, to nije ništa nego naš gospodar. Koji kažu da se Allah žalost jedinio sa svim stvorovima i tako dalje. Onda sebe smatraju božanstvima i tako dalje. E, do tih stepeni čovjeka dovede novotarija da iziđe iz vjere kao što strela izlazi iz luka. A kada ih upitaš šta je Allah Đelešanu, gdje je Allah Đelešanu, ko je Allah Đelešanu, ništa ne zna Allah. Gdje je Allah Đelešanu, kažu, nije, kažu, ni napred ni nazad, ni lijevo ni desno, ni gore ni dole. Nije u svijetu ni mimo svijeta. Nije u svijetu ni mimo svijeta. Tako vam Allaha. Kada bi vas neko pitao da opišete nešto što ne postoji, kako biste to opisali? Kazali biste, nije ni naprijed ni nazad, ni lijevo ni desno, ni gore ni dole, nije u svijetu ni mimo svijeta. E tako se opisio, to je najprecizniji opis nečega što ne postoji. Madum, nema ga. E tako se ono pisalo Allaha Đelešanu. Kod nje Allah Đelešanu, uzvišeni Tebareke ve Teala, ne postoji. Dakle, ovi ljudi koji su iskrivili svoje vjerovanje, govore Allahu Đelešanu i poriču ono što je uzvišeni Allah Tebareke ve Teala kazao o sebi. A na to ih je navela novotarija. Pa novotarija je bila da je u fiku, novotarija u akidi i tako dalje, sve ima svoje stepene, ali ih je na kraju navela novotarija na to. Zato, braću, u islamu nema lijepe novotarije. Nema lijepe novotarije u islamu. Svi koji hoće osnovati i dokazati legitimnost nekakve lijepe novotarije, njihovi dokazi su poput paukove mreže. Toliko su jaki. Ne vrijede. Dokazi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu ukazuju da nema lijepe novotarije. Wa kullu bid'atin dalale. A svaki bid'at, svaka novotarija je dalale. Temeljni pravilo koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio. Oni kažu, za ne bilježi imam Buharija u svome sahihu da je Omer radijallahu ta'ala anhu ušao pa vidio ashabe kako su raštrkani pa iskupio iza jednog imama i kaže lijepe li, kaže, novotarije. Ovdje Omer radijallahu ta'ala anhu kada je govorio, on kaže ovdje novotarija u jezičkom smislu. Nešto novo što je napravljeno. A klanjati teraviju namaz nije novotarija, to je bilo vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U najvjerodostojnijim hadijskim zbirkama se navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao ashabima, da je klanjao njima teraviju namaz 3 večeri. Pa 4. večer kada se okupili, kada se povećao broj, u nekim predajama da je mesdžid već postao tijesan, nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio izići. Zašto? Kaže, bojeći se da vam se ne propiše taj namaz. Znači, klanjao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem teraviju ashabima. I Omer radijallahu anhu znao je zbog čega poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije nastavio sa tim, bojeći se da se ne propiše. Kada je umro poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne može više taj namaz biti propisan, znači možemo to činiti zajednički. Jednostavna stvar.
Šta ćemo sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem koga bilježi ima Muslim, u kome Allahov poslanik alejhi ve sellem kaže: Allah je prokleo onoga ko uvede novotariju. Prokleo. Znate, braće, što znači prokletstvo? Prokletstvo znači da Allah žal nekoga udali od svoga rahmeta. Znači da ga vječno ostavi u džahennemu. To je prokletstvo. Zato čovjek nije nikako dozvoljeno da prokune svoga brata muslimana. Jer to znači dova protiv njega da ga Allah vječno u džahennemsku vatru baci. Vječno. Šta znači onda ovaj hadis? Kažu, zar nema hadisu muslimovom sahihu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Men sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha al hadis. Kažu da nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko men sanna, ko uvede jedan sunnet lijep u vjeru, njemu pripada nagrada i nagrada svih onih koji ga budu slijedili. A ko uvede jedan loš sunnet, njemu pripada kazna toga što je to uveo i svih onih koji su ga slijedili. Kažu, evo hadisa jasnog da se može novotarija uvesti. I to u muslimovom sahihu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže da se uvode novotarije, a u drugom hadisu kaže šta? Da su novotarije zabranjene. Pa kažu, vidite, znači da se ovo odnosi na lijepe novotarije. Mi kažemo, treba pročitati razlog, povod objave toga hadisa. Zbog čega je taj hadis došao? E, to sakriju. I tako rade novotari. Novotar ti da jedan dio dokaza, pa ti kaže, vajlun nil musallin, kaže, vidiš da Allah šanu kaže, teško se klanjačima. Kaže, pa zbog čega klanjaš? Bolje ti je onda, sjedi i dan gubi. Nemoj klanjati. Jer Allah šanu prijeti klanjačima. A ne prijeti Allah nigdje onima koji piju alkohol. Ima li negdje u Kur'anu da Allah šanu kaže, da si teško onima koji piju alkohol? Nema. Pa je bolje, znači, piti alkohol nego klanjati. I tako novotari prilaze, tako koriste, uzmu jedan dio dokaza, sakriju ono što je prije i ono što je kasnije, pa da, znači, dadnu čovjeku ono što je između toga. I to je židovski postupak. Tako su radili židovi. Kažemo, povod objave ovoga hadisa jeste to što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednoga dana vidio ljude u teškom halu i teškom stanju. Ashabe, siromašne, da nemaju nigdje ništa. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ožalostio se tim prizorom. Njegovo lice pocrvenilo i bio jako tužan. Pa je kazao, zar neće neko udijeliti ovim ljudima? Pa su donijeli jedno platno ispred poslanika sallallahu alejhi ve selleme i počeli donositi sadaku. Svako što bi imao donosio bi. Kao što su činili stanovnici Jemena od Ebu Musa Lešarija, kada kaže, ja njih volim i oni su, kaže, od mene. Zašto? Kaže, oni kada se kod njih desi teško materijalno stanje, onda, kaže, donesu jedno platno i svako što ima od imetka stavi na to platno, izmiješaju to i onda, kaže, ponovo podjele. I svi dobiju isto. E, kaže, ja ih zbog toga volim. To su, braću, bili ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Svako što ima od imetka donese i onda se podijeli. Onaj ko ima više, da onome što nije imao ništa ili što imao manje i tako dalje, i onda svako ima jednako. E, kaže, ja ih zbog toga volim. E, tako su ovi ashabi učinili. Donosili, svako bi donio na platno ono što ima, da se to dijeli kao sedaka. Pa kada je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio, kaže ravija hadisa, osmijehnuo se i kazao, ko uvede u islam neki lijep sunnet, njemu pripada. Što znači ko uvede u islam neki lijep sunnet? Znači ko oživi neki sunnet koji je umrtven bio. Jer sedaka, jel to uvođenje sunneta koji nije bio prisutan, pa sadaka je propisana i Kur'anom, i sunnetom, i konsensusom islamskih pravnika. Šta znači ko uvede sunnet? Znači ko oživi sunnet koga su ljudi umrtili. Jer taj sunnet nije nešto novo da su ashabi uveli, nego su ashabi samo oživjeli ono što je bilo trenutno zamrlo ili zatajilo. Ništa više od toga. Ovo se navodi u jednoj predaji u kojoj se kaže ko oživi sunnet koga su ljudi umrtili. A međutim, u toj predaji ima mahana u njenom lancu prenosilaca i slabo mi je temio šejh Albani. Ali ovo značenje prethodnog hadisa jasno na to ukazuje da ashabi nisu uveli ništa novo. Zato treba uvijek pogledati povod objave hadisa zbog čega je objavljen neki hadis. Govorili smo ovdje, braćo, o El Džadu ibn Dirhemu, da je porekao riječi Allaha tebareke ve teala: وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, i riječi uzvišenog: وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Porekao je te riječi i smatrao je ovo svoje djelo ibadetom Allahu tebareke ve teala.
U njegovo vrijeme je bio jedan islamski vladar koji se zvao Khalid ibn Abdullah. Khalid ibn Abdullah. Koji je naredio da se ovaj El-đad ibn Dirhem uhapsi. Mogao je El-đad ibn Dirhem da se pokaje Allahu tebarak je o teala zbog ovoga što je učinio nakon što su ga uhapsili. No međutim, nije to učinio. Jer je smatrao ono što govori, smatrao je svojom vjerom. Pa je ostao uhapšen sve do Bajrama. Sve do Bajrama je ostao uhapšen u zatvoru. Kada je bio dan Bajrama, naredio je halifa da se dovede u džamiju. Pa ga je stavio kod mimbara. Odmah uz mimbar je stavio El-đada ibn Dirhema. A ovu predaju, braća, zabilježio imam El-Lali Kjaji u svome dijelu Šerhu Usulil i'tikad. I zabilježio je također imam El-Zehebi u Sijeru Alaminu Bela. I imam El-Khatib El-Bagdadi u svome dijelu Tarihu Bagdad. I imam El-Bukhari u svome dijelu Tarihu El-Kebir. Svi su zabilježili ovu predaju. I ona je poznata u Siriji, u istoriji. Kaže, pa je naredio Khalid ibn Abdullah da se stavi El-đad ibn Dirhem kod mimbara. Kaže, pa je izišao i držao ljudima hutbu. Kaže, rekao je, o ljudi, Allah primio vaše žrtve, vaše kurbane koje ćete prinositi, a ja ću, kaže, za kurban prinijeti El-đada ibn Dirhema. Pa je sišao i zaklao ga na mimbaru. Zaklao ga na mimbaru. Pa je ulema nakon toga bila jako zahvalna Khalid ibn Abdullahu što je to učinio. Što je riješio ljude muslimane zla najvećeg novotara koji je bio sigurno u svoje vrijeme. Koji je ljudima prljao njihovu vjeru. Takav je zaklan kod mimbara. I ne znam da ikod islamski učinjaka osudio postupak ovoga halife. Jer sigurno takvi koji čine novotarije i ljudima prljaju njihovu akidu ne zaslužuju ništa drugo nego da budu samo ubijeni. Dozvolio je uzvišeni Allah tebarak je otala čovjeku da kaže riječi kufra kada je prisiljen na to. Illa men ukrihe wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Osim onoga koji je prisiljen, a njegovo srce ostaje čvrsto u vjeri. Povod objave ovoga ajeta bio je Ammar ibn Jasir, koga su mušrici mučili i tražili da psuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da o njemu pogrdno govori. Pa nije mogao više izdržati to, pa je govorio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ružne riječi i vrijeđao ga. Pa kada su ga pustili, došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: "O Allahov poslanice, ja sam kazao tako i tako." Pa mu kaže Allahov poslanik alejhi ve sellem: "A kako si našao svoje srce? Kakav je hal i kakvo je stanje tvoga srca?" Pa je rekao, kaže, našao sam da je moje srce čvrsto i stabilno iman. To sam govorio što sam morao. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ja Ammar, in adu fa'ud. Ako se oni vrate da te ponovo muče i pate, i ti se, kaže, vrati, govori ste riječ. Opet govori o meni pogrdno. Znači, dozvoljeno ti to da govoriš jer si prisiljen da to govoriš. Da mene psuješ, vrati se i čini to. A braćo, psovati i vrijeđati poslanika sallallahu alejhi ve sellem je grijeh zbog koga čovjek biva ubijan. Onaj ko psuje poslanika sallallahu alejhi ve sellem biva ubijan. Pokajao se ili se ne pokajao, sve jedno. Dok je opsuo i uvrijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, treba da je ubijen. Taman se pokajao pred svim ljudima, mora biti ubijen. Mora se kazniti, jer je to zločinac kome se mora presuditi. Ako je bio iskren u svojoj teobi, to će mu pomoći kod Allaha. Ali kod nas sam to kod nas neće pomoći. Kao čovjek koji ne mora učiniti. I vidi se. Ako se iskreno pokajao, to je kod Allaha Đelešanu. Ali mora biti na dunjalku ubijen. Nema drugi. E tako kod Irao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kad se napiše u novinama u Egiptu veliki naslov Muhammed veliki ljubavnik. Odmah treba pobiti sve one koji su to napisali i sve one koji su učestvovali u pisanju toga. Sve one koji preko čije ruku prošlo to, a mogao to izmijeniti, zaslužuje da bude ubijen. Iz tog momenta. Jer ovdje se ne misli Muhammed veliki ljubavnik na to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ja volim žene. To je potpuno prirodno da čovjek voli žene. Nego ovdje se misli Muhammed veliki ljubavnik, ma Muhammed je ljubavnik veliki, on dozvoljava i nemoral i sam je možda bio nemoralan i slično tome. E to se misli tim riječima i to se danas širi u islamskom svijetu. I kada kažeš nešto, kaže, nemojte govoriti, pustite da muslimani budu jedinstveni. Zbog našeg jedinstva, hajmo to prešutati. Kada se govori
o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kažu nema pravo niko prigovarati. To je sloboda pisanja. To je sloboda pisanja. Svako ima pravo pisati šta hoće. Kada se piše protiv sufija i protiv šija i vođa dalaleta i zabluda, onda kažu nemojte, kaže, zbog našeg jedinstva. Pa dobro, gdje je naše jedinstvo kada je u pitanju poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Zašto tada nema jedinstva? Ne, nema jedinstva zato što vi nećete vjere i vi volite svakoga onoga ko se bori protiv vjere. E zbog toga. Pogledajte ovdje Al-đada ibn Dirhema. On je mogao, braćo, da se pokaje pred ljudima, makar i lažno. Da idite da kaže, jesam ljudi, ja se povlačim od onoga što sam govorio, više ne zastupam te stavove, jeste Allah Dželešanu je razgovarao sa Musaom i uzeo je uzvišeni Allah tebareke ve teala Ibrahima za svoga prijatelja. I ja se kajem. A da opet u svom srcu ostane da vjeruje u tu pokvarenu akidu. No međutim nije ni to učinio. Znate zašto? Jer je smatrao sebe da je muđahid na Allahovom putu. Smatrao je da gine ko šehid. Smatrao je da gine za din, a on gine za šeitana prokletog. I gine za šeitansku vjeru, a ne gine za vjeru koju je objavio uzvišeni Allah te barake od ta'ala. Pogledajte, kada ovo znamo, kako i kojim putem novotarija čovjeka može dovesti da zaluta i da na kraju bude spreman da pogine, zašto? Za batil i za neistinu. Da pogine znači za neistinu. E u tome se ogleda, draga moja braćo, opasnost novotarija. I novotarije su, znači, one su stepen, ide stepen po stepen. Čovjeka vuče jedno po jedno. Dok čovjek onda ne okori i ne okori njegovo srce i njegov osjećaj i njegova ljubomora prema vjeri i onda čovjek praktikuje novotarije i smatra to sunnetom, a sunnete smatra bidatom i kad se poremete ti kriteriji, onda čovjeku od vjere nije ostalo ništa. Mi ćemo uz Allahu tebareke ve teala pomoć nastaviti govoriti i narednog puta o novotarijama, pogredi novotarije, o pogredi novotara, da vidimo kako su to islamski učenjaci ophodili se prema njima i kako su postupali prema svim onima koji su htjeli da izmene vjeru uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Molim uzvišenog stvoritelja azza ve džel da nas sačuva svih novotarija, velikih i malih, da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da popravi naša djela, da popravi stanja nas, naših porodica, muslimana, kako kod nas, tako i u islamskom svijetu, da pomogne njegove borce u džihadu i da popravi naša stanja i da nam najboljim od naših djela učini zadnja. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.